U subotu, 4. juna, sa početkom u 17 časova na gradskom stadionu, fudbalski klub Jedinstvo odigraće utakmicu 30. kola Vojvođanske fudbalske lige grupe Banat protiv fudbalskog kluba Radnički iz Sutjeske. Fudbalski klub Jedinstvo će se ovom utakmicom oprostiti od ove sezone, a nadaju se pobedi, čime bi ujedno overili 4. mesto na tabeli, što je, kako smatraju, pristojan rezultat za njihovu ekipu. Nakon kraće pauze, pripreme za novu sezonu počinju polovinom jula, dok će novo prvenstvo startovati sredinom avgusta.